se zagrebe tebi i posebno mi je palo za oko jedini instrument koji se koristi u toj izvedbi, a to je bila harmonika. Sad ću otkriti jednu ekskluzivu, budući da sam ja svirao harmoniku u glazbenoj školi Zlatko Baloković. Tako da me to vratilo u te dane i baš se nekako, eto, bilo mi toplo pri srcu kad vidim toliko mladih ljudi koji žive u glazbi, koji je tako divno izvelo tu pjesmu, stvarno svaka čast Boru. Znači... Blagoja Bes. Ako mogu ja jednu malu osobnu digresiju, na početku slušajući sam zbor, slažem se da je njihova izvedba bila veličanstvena. Evo, to nisam znao, gospodin gradonačelniče, ja sam svirao harmoniku. I to sam upravo svirao, ako ste primijetili, Stelu Weltmeister. Moja je bila 96 basova, pa je bila malo teža, ja sam bio mali pa me je umarala. Ovakva bi mi bila puno prikladnija, ovo je činim se 60 basova, ako se ne varam. Tako da evo, drago mi danas sam ovdje, ja sam slušao jedini instrument i to onaj koji sam ja svirao na otvaranju ove glazbene škole, koja doista je iznimna i mislim da je ova lokacija u samom centru, iako ni Britanac nije daleko, ali baš u centru Zagreba, u Frankopasu, ovako prekrasnim prostorima, primjerena.